Početak proleća doneo nam je sneg i niske temperature. Nakon mraznih noći usledile su padavine koje su formirale snežni pokrivač na stablima voćaka. Sneg je pri ovako lošim vremenskim uslovima dobar izolator na cvetovima i pupoljcima, ali dodatni problem nastaje kada dođe do njegovog topljenja praćenog niskim temperaturama, odnosno mraznim noćima. Poslednjih 5-6 dana ovde kod nas u Slankamenu može se slobodno reći da se promenilo 4-godišnja doba. Mi smo ovde imali temperature u rasponu od minus 0,5 do minus 2, u zavisnosti od lokaliteta, za razliku od drugih reona, voćarskih reona, gde su temperature išle i do minus 4, minus 5. Bilo je šteta prvenstveno na koštičavom voću, na breskvama najviše. Štete su od jedno 90 do 50%. Ono što je u Slankamenu najzastupljenije, to je jabuka. Jabuka je dosta dobro podnela te niske temperature. Da li bi voćari koji su obavili prolećnu rezidbu, prihranu i koliko toliko zaštitili svoj voćnjak od mraza, trebali da imaju manje štete? U principu nema nekog uticaja. Radovi se moraju obavljati pravovremeno, jer kad dođe proleće, kreću drugi poslovi, jedna dinamika, jedna kolotečina, znači jedan raspored se mora ispoštovati, tako da nema nekog uticaja. Kojim merama zaštititi voćnjak od hladnog talasa tokom proleća? Najefikasnija su takozvani antifrost sistemi. Oni vam omogućavaju zaštitu od mraza, odnosno od izmrzavanja i do minus 7, kada voda prelazi iz tečnog u čvrsto agregatno stanje. Drugi isto efikasan način je stvaranje vazdušne struje, odnosno mešanje vazduha toplog i hladnog. Stručnjaci ističu da će se pravo stanje znati tek početkom naredne sedmice, kada vremenske prilike omoguće detaljniji pregled terena. Do tada voćarima jedino ostaje nada da ovo hladno vreme neće potrajati i da voćarske kulture ipak neće pretrpeti preveliku štetu.